Postupak će za šest meseci, sprovesti ćemo ga važići će retrogradno od 1. jula do 1. jula ćemo morati da pokažemo da platimo po starom ugovoru kad potpišemo novi da ćemo na uvid i stari i novi ugovor kao što sam obećao novi ugovor će biti povoljniji za grad i košta će grad manje godišnje do nivoa između 300 i 350.000 € to je ušteda koju će grad ostvariti kroz novi ugovor sa Montenegro Airlinesom. Ugovor će biti sklopljen do 30. marta kada završava zimski red letenja, a novi ugovor će biti napravljen nakon javnog poziva, odnosno nakon sprovedenog tendera.